Poštovani predsjedniče Ugljanin, cijenjeni prisutni, assalamu alaikum. U svom izlaganju upoznaću vas sa prijedlozima stranke Demokratske akcije Sandžaka u vezi sa unapređenjem izbornog procesa i obezbeđenjem uslova za sprovođenje slobodnih, demokratskih i fair izbora. Naši predstavnici ispred stranke SDA Sandžaka učestvovali su u pomenutih 6 dijaloga koji su održani u Beogradu, kao i nastavku dijaloga u Narodnoj skupštini uz posjedovanje Evropske misije, jedina bošnjačka i sandžačka stranka koja je pozvana da učestvuje u ovom političkom procesu jeste naša stranka, stranka SDA Sandžaka. Stranka Demokratske akcije Sandžaka podržava prijedloge CRTE, CESID-a i Transparentno Srbije u vezi sa unapređenjem izbornog procesa i obezbeđivanje uslova za održavanje slobodnih, fair i demokratskih izbora. Pored prijedloga gore navedenih organizacija, SDA Sandžaka zahtjeva sledeće. Definisanje i tretiranje Sandžaka u političkom, pravnom, medijskom i svakom drugom smislu kao zasebne teritorijalne cjeline, usvajanjem i implementacijom platforme za rješavanje statuta Sandžaka koju je SDA Sandžaka podnijela državnim organima Srbije i cjelokupnoj međunarodnoj zajednici. Raspisivanje izbora za organe Sandžaka u skladu sa platformom za rješavanje statuta Sandžaka. Definisanje Sandžaka kao zasebne izborne jedinice iz koje se bira najmanje 20 narodnih poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Formiranje predizbornih organa vlasti na svim nivoima u skladu sa prijedlogom koje je dostavila Liberalno-demokratska partija. Smjena programskog odbora i kompletnog rukovodstva RTS-a zbog otvorene mržnje prema bošnjacima, negiranjem njihovog postojanja kao zasebnog naroda i negiranjem postojanja maternjeg jezika bošnjaka. Smanjenje broja potpisa potrebnih za podnošenje izborne liste za političke subjekte manjinskih naroda. Ukidanje monopola javnih beležnika za ovjeru potpisa podrške izbornim listama. Ukidanje obaveze plaćanja takse za ovjeru potpisa podrške izbornim listama. Povećanje procenta sredstava za finansiranje troškova izborne kampanje i smanjenje izbornog jemstva za političke subjekte manjinskih naroda. Uvođenje obaveze da kandidati za narodne poslanike na listi političkog subjekta manjinskog naroda moraju biti upisani u poseban birački spisak nacionalne manjine koju žele da predstavljaju. Obezbeđivanje ravnopravnog tretmana u medijima svih učesnika u izbornom procesu bez obzira na vlasničku strukturu u medijima. Posebna kontrola nad radom i postupanjem republičkih inspekcija, naročito u periodu od 6 mjeseci prije izbora do okončanja izbornog procesa. Ukidanje diskriminatorske i neustavne odredbe u članu 7 Zakona o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina po kojoj predsjednici, funkcioneri političkih stranaka ne mogu biti predsjednici i članovi izvršnih odbora nacionalnih vijeća. Uvođenje dvostrukog prava glasa za pripadnike manjinskih naroda. Podnošenje nedjeljnih izveštaja lokalnih samouprava o kretanjima u biračkom spisku, odnosno brisanje iz biračkog spiska i novi upis u birački spisak. To su zahtjevi naše partije. Hvala.